Vlada Republike Srpske utvrdila je prijedlog zakona o posebnom registru lica pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece. Nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju krivičnih i prekršajnih sankcija. Utvrđen je i nacrt zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakonika Republike Srpske, kojim se, između ostalog, uvodi odredba za uvredu i klevetu. Ministar pravde Miloš Bukejlović je u studiju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Izuzetno važne izmjene i nacrti, odnosno izuzetno važni zakoni. Vlada je utvrdila prijedlog zakona o posebnom registru lica pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe. Koje su novine, odnosno šta on konkretno konkretizuje? Jasno. Krivičnim zakonikom Republike Srpske predviđeno je da se kaznena evidencija vodi i u vidu ovog registra. Mi smo ovaj zakon u aktualnom obliku već imali, koji je jednom i mijenjan odlukom Ustavnog suda. Konkretizuje u ovom slučaju širi krug lica koja se upisuju u ovaj registar, obzirom da su postojale određene nedoumice u smislu terminologije u postojećem zakonu, te nam je Ministarstvo unutrašnjih poslova kao resorno ministarstvo nadležno za vođenje ove evidencije uputilo određene inicijative kako bi se spriječila lica koja imaju obaveze po ovom zakonu da zloupotrebljavaju određene terminologije i na taj način izbjegavaju obaveze. Ono što također moram da vas pitam jeste bezbjednost podataka, odnosno kome će, znamo da postoji i od ranije ovaj registar pedofila, kome će biti podaci dostupni i da li se garantuje tajnost podataka, odnosno apsolutna bezbjednost i zaštićenost žrtve? Mada bih ja rekla da bi trebalo negdje voditi računa i o počiniocu, odnosno njegovoj porodici, na primjer, u ovom slučaju ni njih ne treba dovoditi u neugodnu situaciju. Apsolutno. Podaci su, kao što sam rekao, vođeni od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Taj registar je u njihovoj nadležnosti i tu postoji totalna tajnost u smislu podataka i oni se daju isključivo nadležnim sudovima, tužilaštvu, organima unutrašnjih poslova u okolnostima kada se vodi krivični postupak protiv lica koja se nalaze u registru, ali i ustanovama, organizacijama, udruženjima koja vrše neposredan kontakt sa djecom, koja imaju obavezu da pri prijemu, odnosno angažovanju lica, povuku podatke iz tog registra kako bi se utvrdilo da lice koje će vršiti neposredan kontakt sa djecom nije u tom registru. Zašto su nam zaista toliko važne ove izmjene? Odnosno, da li su negdje i po direktivama Evropske unije, odnosno usklađivanje i sa tamošnjim zakonima i međunarodnim pravom? Da, ovo je usklađeno sa evropskim, odnosno međunarodnim pravom. I svrha je, naravno, prevencija, kao i svaka zakonska regulativa, da se ne bi dolazilo do ponavljanja, odnosno ponovnog izvršavanja ove vrste krivičnog djela. Juče je utvrđeni nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju krivičnih i prekršajnih sankcija Republike Srpske. Evo da objasnite široj javnosti, našim gledaocima, koje su to novine? Što se tiče tog zakona, bitno je napomenuti da je 2021. uvedena doživotna kazna zatvora za najteža krivična djela. I u ovom smislu se samo dodatno reguliše način izvršenja ove kazne, odnosno doživotne kazne zatvora, okolnosti pod koje se ona izvršava i određeni rokovi koji se odnose na počinioce. Šta konkretno? Konkretno se ukida mogućnost da se dovede do prekida izdržavanja ove kazne. Što postoji za kazne zatvora koje su vremenski određene? Ne mogu se koristiti određene pogodnosti van ustanove u kojem se kazna izdržava i slične okolnosti koje se ne mogu primijeniti na lica koja su na doživotnom izdržavanju. I jučerašnja, kako sjednica vlade, tako i kompletna konferencija za novinare je izazvala veliku pažnju javnosti. Ono što je novinare i javnost zanimalo jeste krađa električne energije i to negdje zakon dodatno reguliše. Da, ovo je nova formulacija krivičnog djela koja je već postojala u našem krivičnom zakonodavstvu. Međutim, zbog terminologije, odnosno načina na koji je bilo definisano, dolazilo je do toga da se donese naredbe o nesprovođenju, odnosno obustavljanju istrage, ili je čak dolazilo do oslobađajućih presuda zbog, kao što sam rekao, nespretnog definisanja. U ovom slučaju je definisano da je svako neovlašteno priključivanje na elektroenergetske mreže, odnosno toplotnu energiju i korištenje prirodnog gasa bez propisanih mirnih uređaja, mimo važećih propisa, odnosno na bilo koji drugi način neovlašteno, se smatra krivičnim djelom i kažnjava se novčanom kaznom, odnosno kaznom zatvora.
Kolika je novčana kazna maksimalna? Novčana kazna maksimalna je propisana u opštem dijapazonu. Ovdje zavisi samo od iznosa, odnosno količine energije koja je utrošena, da ne kažem ukradena. Aha, dobro. Uvođenje odredbe za uvredu i klevetu je ali baš izazvala pažnju javnosti. Kad kažemo povreda ugleda i časti, da li se to odnosi na izrečeno u medijima, društvenim mrežama, u parlamentu, na različitim skupovima? I kakve su kazne? Ono što je najbitnije napomenuti je da ne postoje zatvorske kazne za bilo koje od ovih tijela. Mi smo juče uveli u nacrt zakona, to je još bitnije napomenuti da je u toj fazi zakon, novu glavu koja se odnosi na krivična djela protiv časti i ugleda, i tu su uvedena kako uvreda, tako i kleveta i krivično djelo iznošenja ličnih i porodičnih prilika, kao i krivično djelo javno izlaganje poruzi zbog pripadanja rasi, nacionalnosti, odnosno vjeri. Bitno je gledati definicije ovih krivičnih djela kada se bude vršila kvalifikacija kako bi se izbjegle eventualne nedoumice, ali kažem, meni je žao što je ovo privuklo ovoliku pažnju. Uveli smo još jedno krivično djelo koje je mnogo značajnije za, recimo, i širu javnost i reći mlađu populaciju i gdje moramo podići svijest o tom krivičnom djelu, a ono se odnosi na neovlaštenu upotrebu, odnosno objavljivanje tuđeg spisa, snimka ili fotografije, portreta. Imali smo tragičan slučaj sa mladićem koji je prošle godine izvršio samoubistvo zbog ismijavanja na društvenim mrežama. Tako da smatram da je ovo krivično djelo ono na koje bi trebali posvetiti mnogo više pažnje i staviti fokus. Da, ali moram to dakle da pitam upravo za ovu odredbu, za uvredu i klevetu. Jer su mnogi prokomentarisali to upravo u javnosti, da se time ugrožava sloboda govora. Neki to dovode u vezu sa pritiskom na rad medija, rad novinara, da će to, jeli, pojačati cenzuru. Apsolutno ne. Mi imamo i uporednom zakonodavstvu, čak i u našim vrlo bliskim državama, Srbiji, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Sloveniji i svaka druga država koja je i član Europske unije također predviđa ova djela kao krivična djela. I tu ne vidim ni jednu vrstu cenzure, odnosno ograničavanja slobode medija, slobode govora i izražavanja. Koje sve ministre učestvovao u izradi nacrta i prijedloga zakona? Da li su sve relevantne strane, institucije, udruženja imali pravo da učestvuju u izradi, odnosno bili uključeni? Ovdje govorimo trenutno o fazi nacrta. I tu su bili uključeni stručnjaci koji su, vrlo sam zahvalan profesoru Babiću koji je bio sa nama od samog početka, a koji poznaje duh krivičnog zakonika i koji je učestvovao u izradi prethodnih propisa iz oblasti krivičnog zakonodavstva. A stvarno nam slijedi i razmatranje tog nacrta u Narodnoj skupštini i nakon toga javna rasprava, gdje će se imati priliku da iznesu svoje viđenja koja se uvijek mogu naknadno korigovati i unositi u zakon. Kako su vam očekivanja? Očekivanja su da ćemo imati vrlo konstruktivne rasprave. Očekujem od svih zainteresovanih subjekata da se uključe, a ja sam rekao da ću lično biti vrlo rado prisutan na tim istim raspravama. Ušli smo u treći mjesec rada nove vlade. Evo, šta biste istakli kao najznačajnije urađeno u ovom prethodnom periodu? I na šta ćete se vi konkretno fokusirati, staviti akcenat u budućem periodu, ako izuzmemo ovo čemu smo malo čas pričali, dakle o ovim nacrtima i prijedlozima zakona? Pa vlada premijera Radovana Viškovića je jedna vrlo, vjerujte, dinamična i aktivna vlada. I mi u tom smislu smo i sada na ovu Narodnu skupštinu pripremili jedan značajan set legislative. Što se tiče mog konkretnog ministarstva pravde, mi imamo jedan vrlo optimističan plan za ovu godinu. Kako u tom nekom normativnom smislu, evo, samo na ovu sjednicu smo spremili dva zakona u nacrtu, jedan u prijedlogu, u pripremama je i zakon o prekršajima, ali smo posvetili se i određenom direktnom kontaktu sa svim institucijama koje su faktički pod nadležnosti Ministarstva pravde, kako bi se na licu mjesta uvjerili u način i okolnosti pod kojima oni rade. Ministre, evo i samo još na kraju. Ovo je vaše prvo gostovanje kod nas i meni je zaista drago. Nadam se da i vama bilo ugodno razgovarati, iako su teme, odnosno zakoni koji tretiraju značajna, odnosno najteža krivična djela, ali ja i uprkos tome vjerujem da vam je bilo ugodno i da ćete nam doći opet. Naravno, ovo su teme, kao što sam rekao, o kojima moramo podići svijest javnosti i nije suvišno govoriti o njima. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom. Prijatno.